Da li će neslaganje i međusobne optužbe premijera Spajića i ministra Šaranovića za nezakonito djelovanje u vezi sa izborom vršioca dužnosti direktora uprave policije dovesti u pitanje stabilnost vlade i ostanak demokrata u izvršnoj vlasti, budući da je predsjedništvo te partije oročilo podršku vladi do dobijanja Ibara, nakon čega, kako je najavljeno, slijedi preispitivanje sporazuma? Pa kao jedan ozbiljan i odgovoran politički subjekt, što Demokratska Crna Gora svakako jeste, mi smo na našim organima, odnosno na predsjedništvu, donijeli tu jednu odluku, odnosno usvojili zaključak kojim dajemo, dakle, oročenu podršku aktuelnoj vladi do usvajanja Ibara. To je također po nama ovako jedan period u kome će konstituenti parlamentarne većine imati mogućnost da isprave sve greške koje su uradili i da se vrate poštovanju samog sporazuma, koji je po nama krucijalan i krovni dokument kojeg se moramo apsolutno pridržavati. Tako da vidjet ćemo šta će donijeti taj period do usvajanja Ibara. Apsolutno. Sada je više nego jasno da postoji nestabilnost ove vlade i da nas uskoro očekuju vanredni parlamentarni izbori. Dakle, i sami ste kazali, drugi po snazi konstituent ove vlade kazao je da je podrška ovoj vladi oročena. To nisam, dakle, kazala ja. Kazali su oni iz Demokratske Crne Gore. Ono što je također simptomatično jeste da ova parlamentarna većina je apsolutno nefunkcionalna. Dakle, ona je sazdana na potpuno pogrešnim principima i temeljima. Zašto ovo kažem? Iz razloga što njih na okupu održava samo isključivo goli interes za vršenje vlasti. A sve što je sazdano na tim i takvim temeljima, posebno ako imate u obzir i činjenicu da među njima postoje suštinske, političke i programske razlike, onda je to osuđeno i na propast. To smo vidjeli i na primjeru vlade Zdravka Krivokapića koja je pala, to smo vidjeli i na primjeru vlade Dritana Abazovića koja je pala, to smo vidjeli na primjeru kad nije došlo do dogovora oko Miodraga Lekića kao mandatara, to ćemo vidjeti i na primjeru ove vlade koja će uskoro pasti. Dakle, na sceni imate jedan politički cirkus, imate jednu državno neodgovornu politiku, imate neozbiljnu politiku i sve to govori u prilog onoj tezi koju mi konstantno plasiramo, da bez Demokratske partije socijalista u Crnoj Gori nema stabilnosti i, ono najvažnije, nema državno odgovorne politike. Hoće li situacija u vezi sa izborom VD direktora uprave policije uticati na najavljenu rekonstrukciju vlade? Šta mislite, kako će ona izgledati? Pa mi smo već više puta isticali da smo od prvog dana kada je potpisan sporazum parlamentarne većine, pa evo do danas, čvrsto dajemo podršku samom sporazumu i ne odustajemo od njega, tako da sve što je u skladu sa tim sporazumom, ono što se kaže, dobrodošlo je, sve u zarez. E sad, čini mi se da taj sporazum obavezuje samo premijera da predloži rekonstrukciju, pa samim tim na neki način je u tom dijelu sve u njegovim rukama. Da li će to biti u aprilu, do Ibara, prije Ibara, zaista ja ne znam, eto, to je ovako da kažem na njemu. To je pitanje koje nas apsolutno ne interesuje. Smatramo ga potpuno irelevantnim. Oslanjujući se na ono što sam vam kazala u prethodnom odgovoru, vidimo da ova parlamentarna većina nije funkcionalna i ono što danas sa sigurnošću mogu da kažem jeste da ma koliko puta ova parlamentarna većina da formira vladu, ima kakva god kompozicija bila u okvirima te parlamentarne većine, ta vlada će biti neuspješna i svaka od tih vlada će ubrzo pasti. Dakle, mi u prethodne 4 godine u Crnoj Gori svjedočimo jednom periodu nestabilnosti na svim nivoima i onda je potpuno jasno zašto smo za vrijeme kampanje za parlamentarne izbore konstantno podvlačili tezu o tome da bez Demokratske partije socijalista nema stabilne vlasti i da bez Demokratske partije socijalista nema stabilne političke situacije u zemlji. Kako ste razumjeli poruku predsjednika Jakova Milatovića o dešavanjima na sjednici vlade i odboru za bezbjednost da krupne optužbe koje ugrožavaju povjerenje građana u neke od najznačajnijih institucija u zemlji ne smiju ostati nerazjašnjene? Pa kada se desi ovako jedna, da kažem, krupna stvar, kao što je ovo, ja sam negdje istakao, brutalno kršenje zakona, potpuno je zaočekivati od svih institucija da upute neko svoje reagovanje, daju svoje mišljenje, pa tako i od predsjednika države, ali ne samo i od njega, već i od civilnog sektora, nevladinih organizacija itd.
kako bih ovu izjavu mogla drugačije da doživim nego kao nastavak kampanje, odnosno borbe za prevlast unutar parlamentarne većine. Dakle, ova izjava nije nikakav odraz dobronamjernosti ili dobre namjere odbjeglog osnivača pokreta Evropa Sad ili sadašnjeg predsjednika države Jakova Milatovića. Ona je prosto platforma sa koje on plasira ono što je sad već izvjesno, a to je formiranje stranke. Međutim, s druge strane, ova izjava jasno govori u prilog onome o čemu sam i ja govorila, a to je da sad već slobodno mogu kazati mržnja među konstituentima parlamentarne većine, onih koji danas u Crnoj Gori vrše vlast, vodi pad ove vlade. Kako komentarišete izjavu specijalnog izaslanika Sjedinjenih država za Zapadni Balkan Gabriela Escobara da je za Crnu Goru najvažnije da podrži sve što Spajić radi, te da je i dalje zabrinut zbog najavljenog ulaska koalicije za budućnost Crne Gore u vladu? Pa Sjedinjene Američke Države jesu naš strateški partner, tako da potpuno razumijemo zabrinutost jer je došlo do kršenja principa definisanih samim sporazumom. A što se tiče same podrške premijeru Spajiću, pretpostavljam da se tu mislilo prije svega na strogo poštovanje ustava, zakona, naših principa, prije svega spoljnopolitičkih i tog krucijalnog principa koji je sam ulazak u Evropsku uniju. To je za nas ono što se kaže zakon svih zakona i tu nema bilo kakve alternative. Izjava specijalnog izaslanika Escobara zapravo potvrđuje ispravnost onoga na što je klub poslanika Demokratske partije socijalista u prethodnom periodu uvijek upozoravao, a to je da je Andrija Mandić tegov rat u Evropskoj Crnoj Gori. Što se Demokratske partije socijalista tiče, ja i danas podlačim to da ćemo mi ostati nosioci evropske politike u Crnoj Gori, čak i iz pozicije opozicije, i da ćemo uvijek nedvosmisleno podržati sve one predloge koji će značiti ubrzavanje evropskog puta Crne Gore, ma od koga ti predlozi dolazili. Na sjednici POSPA u Strasburu, ko predsjedavajući Vladimir Bilčik kazao da je Crna Gora realizovala bitne reformske mjere, ali da još ima krhkih aspekata. Koji su po vama ti krhki aspekti i da li očekujete da Crna Gora iskoristi šansu za ubrzanje evropskih integracija koja joj je pružena? Evo, upravo ovaj događaj sa izborom vršioca dužnosti uprave policije je jedan od tih aspekta, kada da kažem. Također mogao bih možda pomenuti i to nepoštovanje sporazuma, podjele u političkim subjektima koje čine parlamentarnu većinu, jer sve to ovako zbirno gledano utiče na političku nestabilnost i može ugroziti naš put. Mislim da je krhki aspekt Crne Gore zapravo njena aktuelna vlada i ovakva parlamentarna većina. Zašto ovo kažem? Mi smo u prethodnom periodu na političkoj sceni svjedočili nezapamćenim optužbama između onih koji danas vrše vlast. Optuživali su se međusobno za organizovani kriminal, za korupciju, za različite nezakonitosti, za zloupotrebu položaja i tako dalje. Dakle, ono što su oni kazali jedni od drugima, odnosno njihove riječi jedni od drugima, govore mnogo bolje na ovu temu od bilo čega što bih ja mogla kazati. Na sastanku POSPA poslanik Demokratske narodne partije predložio je da se izmijeni dio rezolucije koji se odnosi na sankcije Rusiji, ali i dio posvećenosti Crne Gore NATO i učešću u misijama. Prilikom glasanja amandman su podržali poslanici Koalicije za budućnost Crne Gore, protiv su bili predstavnici opozicije, dok su uzdržani bili poslanici PES-a i Demokrata. Da li je uzdržanost te dvije partije članice vlade u koliziji sa zalaganjem za evropske integracije koje podrazumijevaju usklađivanje sa spoljnom politikom Evropske unije? Pa ja smatram da nije, jer prema našim koalicionim partnerima i kada ne postoji politička saglasnost, tako da kažem, morate biti korektni. Evo, u ovom konkretnom slučaju mi smo bili uzdržani, ali ono što je najbitnije je da taj predlog svakako nije prošao. Naravno da jeste i kazala bih da sjednica POSPA nam nije otkrila ništa novo. Naprotiv, potvrdila je da je opozicija predvođena Demokratskom partijom socijalista zapravo nosilac evropske politike u Crnoj Gori i također potvrdila je ispravnost teze da parlamentarna većina u kojoj poslanici koalicije za budućnost Crne Gore vode glavnu riječ mora biti i nužno antievropska, ali ono što želim da podvučem jeste da Demokratska partija socijalista čak ni iz pozicije opozicije neće dozvoliti skretanje Crne Gore sa evropskog puta. U izvještaju NATO za prošlu godinu navodi se da je podrška članstvu Crne Gore alijansi pala za 2%, dok je broj onih koji bi napustili NATO porastao za 12. Za izlazak bi glasalo 44% crnogorskih građana, dok bi za ostanak države u tom savezu glasalo 46%. Šta vam govore rezultati istraživanja? Šta je razlog padu podrške alijansi?
Pa ono koliko sam ja shvatio, to je samo jedno od brojnih istraživanja koje se radi, koje je rađeno u jednom periodu, godišnjem periodu, tako da očekujem da će se ovi procenti vjerovatno mijenjati. Ono što bih ja još eto istakao i dodao, da smo mi u protekli 100 dana bili svjedoci da se neki potezi nisu osuđivali od strane svih konstituenata parlamentarne većine, kada je u pitanju konkretno naš politički subjekt i Demokratska Crna Gora, naš spoljnopolitički pravac je jasan i tu kompromisa nema. Rekla bih da je pad podrške Alijansi negdje i očekivan. Zašto? Zato što u Crnoj Gori već 4 godine na vlasti imate one politike koje se suprotstavljaju evropskim i euroatlantskim vrijednostima. Ako vam kažem da danas u okvirima parlamentarne većine postoji samo jedna stranka koja danas ima samo jednog poslanika koja je pružila podršku za ulazak Crne Gore u NATO, i ako sagledamo sveukupnu situaciju na političkoj sceni, onda je jasno da podrška NATO upada zbog toga što u Crnoj Gori na političkoj sceni danas imate ove politike, odnosno imate ovakvu parlamentarnu većinu koja danas vrši vlast i jednu ovakvu vladu. Vlada je zbog krize lokalne vlasti protekle sedmice dala rok od 10 dana Šavniku, Budvi i Andrijevici da ispune zakonom predviđene obaveze, u suprotnom bit će uvedena prinudna uprava. U DPS-u međutim smatraju da Šavnik ne može u isti koš sa Andrijevicom i Budvom. Vidjeli smo i Andrijevički scenarij u Šavniku kada su pristalice koalicije za budućnost Šavnika spriječili održavanje sjednice Skupštine opštine. Kakav je vaš stav o uvođenju prinudne uprave u tim opštinama? Meni je potpuno jasno zašto DPS ne želi uvođenje prinudne uprave u Šavniku, odnosno zašto razdvaja Andrijevicu i Budvu. Prije svega, ono što sam ja istakao na plenumu više puta, na vlasti u Šavniku i dalje DPS, i njima je jako bitno da oni i dalje ostanu na vlasti, iako je to već godinu i po potpuno bez bilo kakvog pravnog osnova. Tako, zbog toga i ono protivljenje u odnosu na dva naša predloga koja smo podnijeli u samoj skupštini, a zbog toga sada i ovo protivljenje u odnosu na uvođenje prinudne uprave. Prosto po meni DPS nije navikao da vlast vodi u nekim regularnim uslovima, već definitivno u neregularnim uslovima, i ovo je jedan od tih razloga. Pa ovo što se danas dešava u Šavniku je manje više poznat scenarijo. Imali smo takav sličan scenarijo u Andrijevici. Međutim, ono što mi smatramo definitivno da ne postoje uslovi za uvođenje prinudne uprave u Šavniku i da je neophodno da se obezbijede uslovi da se započeti izborni proces i završi. Dakle, sve drugo bi bilo potpuno bezakonje i sve drugo je potpuno suludo. Mi smatramo da država mora pokazati da ima mehanizme da obezbijedi da se izborni proces sprovede do kraja. U suprotno, možemo doći u situaciju da bilo koja politička stranka u Crnoj Gori konstantno zaustavlja izborni proces na jednom ili dva biračka mjesta i da građane jednog grada drži kao svoje taoce. Dakle, to je potpuno nedopustivo. Demokrate su ponovo predložile izmjene zakona o biračkom spisku, ali je na zahtjev opozicije opet povučen s dnevnog reda kako bi se o tome raspravljalo na odboru za izbornu reformu. Očekujete li dogovor vlasti i opozicije o tom zakonu i uopšte o sveobuhvatnoj izbornoj reformi? Tu ću vam biti ovako direktan i jasan. Prosto smatram da DPS ne želi rešenje kada je u pitanju Šavnik, i to je pokazao više puta, kao što rekoh i na plenumu, 2 puta i sada kada je u pitanju uvođenje prinudne uprave. Iako sam vječiti optimista, u ovom slučaju definitivno nisam kada je u pitanju taj odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu. U odnosu na DPS i u odnosu na nuđenje njihovih rešenja, smatram da to nisu iskrena rešenja, već se samo pokušava dobiti na vremenu i zaustaviti prije svega naš evropski put. Da su oni zaista željeli rešenje kada su u pitanju izborni zakoni, oni bi u proteklih 20 godina ponudili rešenja i ovo izborno zakonodavstvo zaista uredili. A kao što smo mogli da vidimo putem ovih Sky aplikacija i Sky prepiski, nažalost, kriminalni klanovi su uređivali izborno zakonodavstvo kada je u pitanju DPS. Pa Demokratska partija socijalista je definitivno pokazala spremnost na dijalog onog momenta kada je odlučila da bude dio samog odbora za izbornu reformu. Mi smo i više nego svjesni da postoje stvari u izbornom zakonodavstvu koje je potrebno mijenjati i spremni smo da radimo na tome. Međutim, taj dijalog mora biti suštinski. Obje strane moraju pokazati spremnost na dijalog, da ne bismo došli u situaciju da dijalog bude fingiran, jer na bazi fingiranog dijaloga vlast bi mogla da sprovede ono što je
naumila da sprovede, a mi im to definitivno nećemo dopustiti. To smo pokazali i onda kada smo u parlamentu više puta spriječili izglasavanje zakona o biračkom spisku, to smo pokazali i kroz nametanje uslova za sprovođenje popisa u Crnoj Gori. Tako da mislim da smo vlasti u Crnoj Gori kao opozicija poslali jasnu poruku da definitivno u svojim rukama imamo mehanizme da ih spriječimo u svakoj namjeri da sprovode nezakonitosti i da čine štetu interesima države Crne Gore i samoj državi Crnoj Gori.